Dobro vam večer, poštovani gledaoci. U gradskim vijestima radiotelevizije Slobomir izdvajamo one najvažnije koje su po našem izboru obilježile prvi julski dan u Bijeljini. Štete koje je bijeljinskoj privredi nanijela pandemija virusa korona još se zbrajaju. Decidne podatke o finansijskim gubicima još niko nema. Prema podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na području grada Bijeljina virusom COVID-19 zaraženo je 9 lica, od kojih je 7 smješteno u bolničkom karantinu bolnice Sveti Vračevi, 2 u kućnoj izolaciji. Pored njih u bolničkom karantinu je 1 lice iz Ugljevika, a 37 građana je u kućnoj izolaciji. Sada kada je stiglo toplije vrijeme i kada su popustile mjere oko COVID-19, mnogi se pitaju može li klima uređaj širiti viruse, posebno na javnim mjestima, kancelarijama i restoranima. Najtačnije informacije ekipa radiotelevizije Slobomir dobila je iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Ukinut je karantin u domu učenika, obavezne mjere ostaju na snazi, a prema podacima Gradskog štaba za vanredne situacije i za tom od 7 časova 1. jula na području grada Bijeljina virusom COVID-19 zaraženo je 9 lica, od kojih 7 je smješteno u bolničkom karantinu bolnice Sveti Vračevi, a 2 u kućnoj izolaciji. Pored njih u bolničkom karantinu je 1 lice iz Ugljevika, 37 građana je u kućnoj izolaciji jer su bili u neposrednom kontaktu sa osobama zaraženim virusom korone. Do sada je u bolnici obavljeno 1125 testiranja, u Domu zdravlja Uzet Briz za 575 osoba. Prema zaključku Republičkog štaba za vanredne situacije ukinuti su regionalni karantini, među kojima je bio karantin u Domu učenika u Bijeljini, a lica koja su bila smještena u karantine upućena su u kućnu izolaciju. Od 1. jula pacijenti sa srednjim i teškim simptomima bolesti bit će upućivani na bolničko liječenje, a lica bez simptoma ili blažim simptomima u kućnu izolaciju. Poštovanje mjere kućne izolacije sprovodit će komunalna policija, a timovi porodične medicine su zaduženi za praćenje zdravstvenog stanja lica u kućnoj izolaciji. Centri za zaštitu mentalnog zdravlja pri domovima zdravlja dužni su da osobama u izolaciji obezbijede psihosocijalnu podršku. Također, Republički štab je važenje zaključka o obaveznom sprovođenju mjera za reagovanje na pojavu bolesti izazvane novim virusom korona produžio do 6. jula. Međutim, mjerama su i obavezno nošenje zaštitne maske u zatvorenim prostorima, obavezno držanje fizičke udaljenosti u zatvorenom i otvorenim prostorima, dezinfekcija ruku i prostorija, zabrana okupljanja više od 50 ljudi, odnosno ograničenje rada ugostiteljskih objekata do 23 časa. Gradski štab za vanredne situacije ponovo poziva građane, ustanove i preduzeće da se, poštujući sve mjere opreza, odgovorno odnose prema svom i zdravlju sugrađana. Štete koje je bijeljinskoj privredi nanijela pandemija virusa korona još se zbrajaju. Decidne podatke o finansijskim gubicima još niko nema, ali je izvjesno da je ova situacija itekako unazadila privredni ambijent. Na području grada Bijeljina od januara do maja odjeljenju za privredu obratilo se 630 preduzetnika, rješenja za rad izdata su za 110 preduzetnika, a stalno je odjavljeno 65, privremeno 147 privrednih subjekata i zanatsko preduzetničkih radnji. Više stotina radnika ostalo je bez posla. Mnoge radnje bile su zatvorene, a i oni privredni subjekti koji su radili suočavali su se s brojnim problemima. Stanje bi bilo i alarmantnije da Republički štab za vanredne situacije i lokalna uprava nisu preduzeli mjere. Iako je najvažnije sačuvati zdravlje ljudi, neophodno je i pomoći privrednom oporavku, slažu se i nadležni privrednici. Na području grada Bijeljina od januara do maja odjeljenju za privredu obratilo se 630 preduzetnika. Rješenja za rad izdata su za 110 preduzetnika, stalno je odjavljeno na njih 65, a privremeno 147 privrednih subjekata i zanatsko-preduzetničkih radnji. Prema podacima Poreske uprave Republike Srpske na području grada Bijeljina na dan 16. mart 2020. godine na evidenciji zaposlenih nalazilo se 24.380 lica, dok je na dan 31.5. 2020. godine bilo zaposleno 23.220 lica, što je evidentno da postoji jedan trend pada zaposlenih u tom periodu dok je trajala pandemija koronavirusa. Također, prema evidencijama Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske i Biroa u Bijeljini,
Na dan 16.3. bilo je prijavljeno 9.326 nezaposlenih lica, dok je sa 31.5.2020. taj broj povećan na 9.930 nezaposlenih. Iz Odjeljenja za privredu grada Bijeljina podsjećaju i da je lokalna uprava preduzela niz mjera kako bi pomogla privrednicima da prevaziđu teškoće. Ono što je do današnjeg dana u cilju saniranja posljedica pandemije koronavirusa urađeno sa strane gradske uprave grada Bijeljina u cilju pomoći privrednim subjektima, Skupština grada Bijeljina donijela je određene odluke kao što su odluka o uvođenju zastoja, odnosno moratorijuma u otplati dospjelih rata, utvrđenog iznosa naknade i rente za uređenje gradskog građevinskog zemljišta, zatim odluku o oslobađanju plaćanja zakupnine za zakupce poslovnih prostora, odnosno prostorija koji su ugovorom odnosu sa gradom Bijeljina, tu se misli na poslovne prostore u vlasništvu grada Bijeljina, a također donesena je odluka o izmjeni odluke o komunalnim taksama koje se misli na zauzeće javnih površina za postavljanje tezgi, stalaka za prodaju aparata, za sladolede, za pripremu hrane, kao i prostora za uzeće javnih površine za postavljanje kioska i za uzeće javnih površina za postavljanje ljetnih bašti. U tom smislu došlo je do smanjenja iznosa komunalne takse koja će se prema tim licima, tim preduzetnicima i privrednicima primjenjivati od 1.6.2020. do 31.3.2020. godine. Nažalost, i pored svih preduzetih mjera, u Bijeljini je tokom pandemije odjavljeno 100 zanatsko-preduzetničkih radnji. Upravo ovi sektori očekuju i najviše pomoći nadležnih. Ugostiteljstvo, turizam, hotelijerstvo i trgovina najugroženije su djelatnosti. Najranjivija kategorija u privrednom lancu je i preduzetništvo. Iz Odjeljenja za privredu pojašnjavaju da su preduzetnici kao glavne razloge za odjavu rada i privremeni prestanak obavljanja djelatnosti obrazlagali problemima izazvanim epidemijom virusa korona, ali i nerentabilnošću poslovanja zbog nedostatka posla. U pomoć domaćim privrednicima, prijedlozima, sugestijama, ali i konkretnim mjerama, uključio se i Privredni savjet grada Bijeljina, koji je osnovan prije 5 godina kako bi bio spona između privrednika i nadležnih institucija. Sada kada je stiglo toplije vrijeme i kada su popustile mjere oko COVID-19, mnogi se pitaju može li klima uređaj širiti virus, posebno na javnim mjestima, kancelarijama i restoranima. Rana istraživanja pokazuju da trebamo biti djelimično zabrinuti, ali ipak najtačnije informacije za vas donosimo direktno iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Nedavno istraživanje objavljeno u američkom časopisu otkrilo je da 9 ljudi u Wuhanu, prvom centru epidemije koronavirusa, zaraženo je jednostavno sjedeći u blizini ventilacijske jedinice u restoranu. Prema stručnjacima, virus je širila jedna asimptomatska osoba u restoranu sjedeći pokraj klime. 4 osobe koje su sjedile za istim stolom pokazale su se kao pozitivne na virus korona, kao i 5 osoba za susjednim stolovima. Upravo ovakva informacija potakla nas je da razgovaramo sa stručnim i nadležnim osobama kako bi saznali da li je riječ o mitu ili zaista postoji mogućnost da se virus širi putem klimatskih uređaja. U određenim uslovima kada se ne koriste na pravi način, klime i ventilacioni uređaji mogu da doprinesu širenju virusa. Možemo da zaključimo da nije ono vjerovatno poruku koju treba da čujete, da nije zabranjeno koristiti klime i ventilatore, ali se oni moraju ispravno koristiti. Kapljice sadrže uglavnom vodu, ali i sve patogene kojima naše tijelo može biti zaraženo ako je izbacujemo, kada udišemo, razgovaramo, kašljemo, kišemo. Jednom kada se zakašljemo, ispustimo 3000 kapljica, jedno kihanje oko 30.000 kapljica. Različite akcije proizvode različite veličine kapljica koje mogu preći različite udaljenosti. Kada je uključena klima, protok vazduha gura kapljice kroz zrak i potencijalno na druge ljude. Najvažniji je smjer strujanja vazduha, te je potrebno često provjetravati prostorije i ukoliko je moguće ne sjediti u blizini klime, odnosno na mjestu gdje struji vazduh. Ako vam je klima uključena, poželjno je da otvorite prozor ili vrata da bi što više svježeg vazduha ušlo. Ukoliko postoji neka osoba koja je inficirana i koja virus otpušta u sredinu preko kapljica, da se nekako razrijedi taj vazduh. Dakle, što više svježeg vazduha svana. Poželjno je da se što manje stvara strujanje vazduha, odnosno turbulencija koje bi mogli da nose virus na veće udaljenosti. Znači, da izbjegavate recimo da taj tok vazduha i struja vazduha bude usmjerena
prema vama. U velikim prostorima poput tržnih centara postoje centralizovane klime koje prema riječima načelnice nisu opasne po zdravlje, jer se takve klime nalaze na dovoljnoj visini te je skoro pa nemoguće da kapljice virusa završe u klimi i da se recirkuliraju u prostoriju, naročito zbog stalnog kretanja ljudi. Ako imate prostoriju recimo koja je visoka preko 2,5-3 metra, a klima je postavljena na sami strop, veoma je mala vjerovatnoća da će te kapljice da dođu do klime i da recirkuliraju u vazduh. Znači, jako je bitna i ta situacija u određenoj prostoriji. Iako klima uređaj čini da prostorija izgleda svježija, to je ipak tek recikliranje postojećeg vazduha. Trebamo li znači odustati od klima uređaja dok prijetnja COVID-19 ne prođe? Stručnjaci kažu da ne. Svakako, klimatizacija u kućama i stanovima daleko je manje rizična od javnih mjesta. Unutar kuće šire se samo kapljice ukućena. Ipak, ukoliko idete na neko frekventno mjesto sa klimatizacijom, budite oprezni, udaljite se od drugih koliko treba, perite ruke i ne dodirujte lice. Prava senzacija u Bijeljini ovih dana jeste novootvoreni karting centar. Karting staza u dužini od 350 metara smještena je na obilaznici na potezu od tržnog centra Robot ka Pučilama. Za vožnju u trajanju od 10 minuta moguće je obići i do 20 krugova, od kojih se za svaki krug posebno računa vrijeme. Kako izgleda vožnja kartinga, ekipa Slobomir televizije provjerila za vas. Ljubitelji adrenalina, brze ali sigurne vožnje odnedavno imaju novo mjesto za zabavu u Bijeljini. Menadžer karting centra Goran Savić objašnjava nam šta je Bijeljina dobila ovom turističkom atrakcijom. Na ideju smo došli prije nekih 5-6 godina, društvo, malo smo u planu to, vidjeli smo u drugim gradovima da ima karting centar, ali vidjeli smo da u našoj okolini to nema i da tu Bijeljini fali ta atrakcija. I evo, s obzirom godinama nisu se stekli svi uslovi, nismo mogli da nađemo pogodno mjesto za stazu da bude i bezbjedno i blizu grada, i evo početkom godine pronašli smo ovo mjesto i za nekih 3 mjeseca napravili smo ovo što sada vidi. A recimo, koliko je duga staza? Staza je duga 350 metara, ima oko 9 krivina, uzbudljiva je, dinamična. Koliko radimo već u mjesec dana, da dosta Bijeljinaca dolazi. Ne samo Bijeljinaca, i okoline iz Brčkog, Zvornika, Ugljevika, Loznice. Znači, nije samo Bijeljina, nisu samo Bijeljini posjetioci, nego i, da kažem, cijela okolina u nekih stotinja kilometara. Većina ljudi koji dolazi kod nas iz Bijeljine, do sad dok mi nismo otvorili, išli su u Beograd organizovano samo zbog kartinga. Sada to imaju u našem gradu, imaju tu atrakciju i rado dolazi. Bitno je naglasiti kako su kartinzi pogodni za sve uzraste iznad 12 godina jer imaju pomična sjedišta i pedale. Ovaj centar posjeduje 8 karting vozila i jedan dvosjed u kojem mogu da se voze i djeca uz prisustvo odrasle osobe. Karting mogu da voze svi, znači nema neka uzrasna dob, znači od, što kaže, od 6 do 66, ali neka sredina je, znači od 15 do 20 godina koji najčešće dolazi. Sva lica, znači, koja imaju 18 godina mogu da voze, lica koja imaju ispod 18 godina moraju da dođu u prisustvu roditelja i naravno moraju da ispune jednu bitnu, da kažem, osobinu, moraju da budu visoka metar i pol da bi mogu da kontrolišu kočnicu i gaz. Pond imao, znači, 8 karting vozila i imamo, znači, jedan za najmlađi je dvosjed, znači, svi koji, znači, mala djeca, na primjer, 2-3 godine, 4, mogu, znači, da voze, da i roditelji da voze. Koliko zapravo djece ima ovdje? Pa ima dosta djece dolazi, zainteresovani su, jednom ko proba dolazi i sljedeći put. Ljubitelji vožnje i adrenalina koje smo zatekli na stazi Bijeljinskog karting centra su oduševljeni. Evo ovdje dolazim prvi put sa društvom, sticajem okolnosti. Ovdje sam došla zato što sam dobila nagradnu igru koju je organizovao karting centar na svojoj Facebook stranici. Tako da sad ćemo da vidimo kako će to sve da bude i kakav je uopšte osjećaj i koliko radi adrenalin na ovakvoj stazi. S obzirom može se reći da ja nisam vozač, još više me zanima kako će to sve da izgleda. Reci mi, ali ozbiljno, da li ima straha? Nema straha, ali već radi adrenalin kad se vidi ovakva staza i kad se već vidi kako vožnja. Koliko si vozio puta do sada? 5 puta. I kako ti izgleda? Odlično, zanimljivo, uzbudljivo. Perfektno. Pa danas sam prvi put došao. I kako ti se ovo sve dopada? Previše je dobro. A jel voliš brzu vožnju? Šta voliš? Volim mnogo brzu vožnju. Jel gledaš nekada TV-u, jel pratiš? Da. A šta ti se najviše dopada? Pa brzina i ova skretanja i sve i
teren i sve. I za kraj, naša topla preporuka da posjetite karting centar, jedini u našoj regiji, koji se nalazi na gradskoj obilaznici u blizini bivše benzinske pumpe Bijeljina put. Savremena karting staza nudi zabavu ne samo domaćem stanovništvu, već i gostima i turistima. I vrijeme je da saznamo u servisnim informacijama koje stižu iz Elektro Bijeljine i ovog dana, ko sutra, koje ulice i naselje u Bijeljini ostaje bez struje. U Republici Srpskoj u četvrtak se očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost i najvišu dnevnu temperaturu do 36 stepeni Celzijusovih. Ujutro će biti pretežno vedro i sunčano, tokom dana sunčano uz slab do umjeren razvoj oblačnosti, saopšteno iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Poslije podne i uveče bit će uslova za kratkotrajne pljuskove na sjeveru i istoku zemlje. Duveće slab do umjeren vjetar jugozapadnog smjera. Što se tiče jutarnjih temperatura, one će se kretati u intervalu od 16 do 22, na jugu do 25, a najviša dnevna od 30 do 36 stepeni Celzijusovih. I još jedan put kratko, posjećamo se na najvažnije priče iz Bijeljine 1. jula. Štete koje je bijeljinskoj privredi nanijela pandemija virusa korona još se zbrajaju. Decidne podatke o finansijskim gubicima još niko nema. Prema podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na području grada Bijeljina virusom COVID-19 zaraženo je 9 lica, od kojih je 7 smješteno u bolničkom karantinu bolnice Sveti Vračevi, 2 u kućnoj izolaciji. Pored njih u bolničkom karantinu je 1 lice iz Ugljevika, a 37 građana je u kućnoj izolaciji. Sada kada je stiglo toplije vrijeme i kada su popustile mjere oko COVID-19, mnogi se pitaju može li klima uređaj širiti viruse, posebno na javnim mjestima, kancelarijama i restoranima. Najtačnije informacije ekipa radiotelevizije Slobomir dobila je iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Gradske vijesti u ovom danu, prvo izdanje završavamo. Mi se vidimo ponovo od 19.30. Ostanite uz radioteleviziju Slobomir.